Cijenjena braćo, čovjekovo djelovanje na ovom svijetu se veoma brižljivo i pažljivo prati. Svaki naš postupak ne prate centri tajnih moći, nego svaki naš postupak, svaku našu riječ i naše djelo bilježe meleci. Meleci koji se pisari zovu. Oni su zaduženi da budu uz čovjeka od njegovog rođenja pa sve do čovjekove smrti. Nismo ih ni po čemu posebno mi zaslužili, niti ih možemo od sebe udaljiti. Ti meleci nas prate kao što nas prati i naša sjenka i ti meleci su uz nas sve dok je naša duša u nama. Allah Dželešanuhu kaže: "Wa inna alejkum lahafizin." I za sve vas, za sve ljude, za cjelokupni ljudski rod postoje pražljivo brižljivi meleci čuvari. Kiramen katibin. Oni su kiramun katibin, čestiti pisari. Njihova uloga jeste da pišu. A šta da pišu? Ja'lemune ma taf'alun. Oni veoma dobro znaju, veoma su dobro informisani šta vi radite. I dakle, uloga, zadatak, kiramun katibina, dva časna meleka, jeste da pišu ljudska djela. Ne ljudske misli, ne ljudske namjere, nego oni pišu i bilježe ljudska djela šta mi kažemo i šta mi uradimo, a ne ono što smo mi mislili da ćemo kazati ili što smo mislili da ćemo uraditi. U drugom kuranskom ajetu Allah Dželešanuhu kaže: "Iz yetalaqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali." Kada dvojica meleka i sa jedan sa lijeve, jedan sa desne strane budu sjedili, ma jelfizu min qawlin illa ledejhi raqibun atid. I čovjek neće izgovoriti ni jednu jedinu riječ, a da to neko neće upisati. Stoga, cijenjena braćo, treba da znamo da sve u ovom životu što radimo negdje se bilježi. I na osnovu toga će nam se vagati. A na osnovu tog vaganja ćemo dobiti ono što smo zaslužili na sudnjem danu. No, međutim, postoje drugi meleci koje možemo pridobiti u naše društvo, u naše kuće i imati čestito društvo. Uvijek je ljepše biti u dobrom društvu. Uvijek je ljepše biti u društvu meleka nego u društvu šeitana. Imaju ljudi koji biraju da budu sa šeitanima, da uživaju sa njima, ali im se to na kraju krajeva obije o glavu. Bez obzira da li to bilo o nečasnim radnjama poput sihra, o nečasnim radnjama poput griješenja, ali imaju ljudi koji priželjkuju društvo meleka. To smo mi vjernici. Ja ću na današnjoj hudbi navesti tri djela koja nas približavaju, odnosno obrnuto ćemo reći, tri djela koja približavaju meleke nama, našim porodicama i našim kućama. Prvi način i prvo djelo koje nas približava časnim melecima jeste konstantno činjenje zikra, spominjanje Allaha Đelešanu, konstantno veličanje Allaha Đelešanu, riječima Subhanallahi, slavljenje ka si ti Allahu, Elhamdulillah, hvala ti Allahu na svemu, Allahu Ekber, Allahu ti si najveći, La ilaha illallah, nema Boga osim Allaha, La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, nema Boga osim Allaha, a Muhammed je Allahov rob i poslanik. Kaže se u predaji koju bilježi Imam Buharija: Inne lillahi, doista Allah Dželešanuhu, inne lillahi melaiketen, doista Allah Dželešanuhu ima posebne meleke, jetufune fit turuqi, koji su zaduženi da hodaju putevima. Doista Allah Dželešanuhu ima posebne meleke, koji su zaduženi da hodaju putevima, tražeći one koji spominju Allaha Dželešanuhu. Meleci koji hodaju cestom traže one ljude koji spominju Allaha Đelešanuhu. I kaže, kada nađu kuću, kada nađu ljude koji spominju Allaha Đelešanuhu, meleci kažu, dođite ovamo jednim drugima. Meleci kažu, našli smo one koji spominju uzvišnog Allaha Đelešanuhu. Dalje ima Buharija navodi od poslanika alejhiselam da nakon što meleci pronađu one koji spominju Allaha Đelešanuhu, obavio ih svojim krilima, a zatim ih uzvišeni gospodar upita, a Allah najbolje zna. Upita ih, jeste li našli ljude? Pa kada oni kažu da jesu, gospodar ih upita, šta ti ljudi radi? A onda meleci kažu, oni o gospodaru spominju tebe, veličaju tebe, spominju tvoje ime veličanstveno, zikr ti čini. A onda Allah Đelešanuhu kaže, a jesu li me oni vidjeli? Na što meleci kažu, nisu gospodaru te vidjeli. A zatim Allah Dželešanu pita, a kako bi me spominjali da su me vidjeli? Na što meleci kažu, oni bi te još više spominjali, još bi ponizniji, iskrušeniji bili u svome zikru. Zatim dalje pita Allah Dželešanu meleke, a šta moji robovi koji mene spominju, šta oni traže, šta oni mole? Na što meleci kažu, oni gospodaru traže tvoj džennet.
A onda Allah Dželešanu upita, a jesu li oni vidjeli džennet? Na što meleci kažu, nisu vidjeli džennet. A onda Allah Dželešanu kaže, a kako bi spominjali i kako bi tražili džennet da su ga samo vidjeli? A meleci kažu, još bi ga više tražili, veća želja bi im bila i veća čežnja im bi bila, jer koliko je samo džennet lijep. A onda upita Allah Dželešanu, o meleci, a od čega ti ljudi bježe? Od čega ti ljudi traže zaštitu? A onda meleci kažu, gospodaru, ti ljudi koji tebe spominju, oni traže zaštitu od džehenemske vatre. Traže zaštitu od tvoga kažnjavanja. A onda Allah Dželešanu upita meleke, a jesu li oni vidjeli džehenem? Jesu li vidjeli strahote džehenema? Na što meleci kažu, nisu gospodaru vidjeli džehenem, niti su osjetili njegove strahote. A onda Allah Dželešanu upita meleke, a kako bi me spominjali i kako bi tražili zaštitu samo da su vidjeli džehenem i da su osjetili njegove strahote? Na što Allah Dželešanu, na što meleci kažu, samo da su vidjeli džehenem, još bi više tražili zaštitu, još bi se više bojali i još bi skrušeniji bili. A zatim Allah Dželešanu upita, i Allah Dželešanu zatim kaže, o meleci, uzimam vas za svjedoke da sam ja ljudima koji mene spominju grijeh oprostio. Vidite li, cijenjena braćo, mjesto zikra, mjesto spominjanja Allaha Dželešanu može biti i vaša kuća. To je mjesto u kojem će meleci doći. To je mjesto u kojem meleci jedni druge pozivaju da dođu. I to je mjesto u kojem Allah Dželešanuhu grijehe oprašta. Zar nam ne bi bila čast? I zar nam ne treba biti čast da budemo domaćini čestiti melecima? Pa vi treba. A znate li kako ćemo biti domaćini? Tako što će u našoj kući biti spominjanje Allaha. Zato što je prioritet da u našim kućama se čuje Božije ime, da se čuje Subhanallah, da se čuje Alhamdulillah, da se čuje Allahu Ekber, da se čuje La ilaha illallah. A dolazimo sad do jednog veoma važnog pitanja. Šta se to u našim kućama čuje? Koga mi u našim kućama spominjemo i o kome mi pričamo? I imamo ono što imamo. Kada spominjemo ljude, kada spominjemo tuđe mahane, naše kuće budu napete vrijednostima koje ljudi imaju. A kada u drugoj situaciji spominjemo Allaha uzvišenog, u našim kućama mora biti smiraj. Znate sami, ali samo evo posjećanja radi, kada su nekadašnje majke i nene spremale hranu bismiletom, kada su sve što su radile, radile sa ljubavlju, spominjući Allaha, donoseći salavata na poslanika, kao da je hrana bila sitija. Nije bila kalorična kao sada, ali je bila sita. Bila puna zadovoljstva. Zašto? Jer u onoj kući u kojoj se Allah spominje, meleci su društvo. A u onoj kući u kojoj nema spomena Allaha, imaju šeitani, njima je tu potpuni rahatluk. Mi biramo šta hoćemo da u našim kućama ima. Pogledajte evo od prošlog petka koliko ste puta u svojoj dnevnoj sobi u kojoj boravite Allaha spomenuli. Koliko puta ste u krevetu u kojem ste legli i u kojem ste osvanuli spomenuli Allaha. Ako ga spominjemo, lijep je to znak. Ako ga ne spominjemo, valja nam to popraviti. Drugi način kako da meleci društvo čovjeku, ljudima budu, jeste čovjekovo učenje Kur'ana. Poslanik alejhiselam u jednoj predaji kaže: "O međtema qaumun fi baytin min buyutillahi." Nikada se neće u jednoj od Allahovih kuća, odnosno džamija, okupiti ljudi, grupa ljudi da uči Allahovu knjigu, da uči Kur'an, i da je međusobno podučava, je tedare sunehu bejneum, u prijevodu bi bilo da se međusobno podučavaju značenjima Kur'ana, a da Allah Dželešanuhu neće njima podariti sljedeće blagodati. Pa kaže Allahu poslanik alejhiselam, illa nezelet alejhimu sekine, na te ljude će Allah pustiti svoj smiraj, wa gašijedhumu rahme, a zatim će ih obasuti svojom milosti, njihovo društvo će biti meleci, a Allah će ih spomenuti u svome društvu. Poslanik alejhiselam, za ljude koji u džamiju dolaze da bi naučili učiti u Kur'anu, da bi ponovili naučeno, da bi naučili nešto iz Kur'ana, poslanik alejhiselam garantuje 4 nagrade. Prva jeste da će Allah dati svoj smiraj, svoju sekinu tim ljudima. Zatim da će Allah obasuti te ljude svojom milosti, da će Allah dati da društvo tim ljudima budu meleci i da će ih Allah
pojedinačno imenom spomenuti u svome društvu. Vidite li, cijenjena braćo, koji su samo fadileti da dođemo u džamiju i da Kur'an učimo. Od narednog mjeseca, početkom septembra, ćemo ponovo intenzivirati kurs sufare i odnosno učenja Kur'ana, kako za muškarce u jednom terminu, tako i za žene u drugom terminu. Ovo je prilika, cijenjena braćo. Ima neko ko kaže ja znam učiti u Kur'anu, jeste, ali je prilika da se malo popravimo. Ovo je prilika da ponovimo ono što ne znamo i na kraju krajeva je prilika da naučimo ono što nismo naučili. Nikada nije sramota da sjediš da naučiš. Pokušat slovo po slovo, jer vjerujte, neće osjetiti istinsku ljepotu ove vjere osoba koja u svome životu nije uzela časni Kur'an u svoje ruke i koja svojim jezikom nije izgovarala Allahove riječi. Nije to teško. I nije teško. I opet vam kažem, nije teško. Samo je bitna jedna stvar, učiniti prvi korak. Slovo po slovo i da svojim jezikom učiš Allahove riječi, meleci časni će tu da budu uz tebe i s tobom i na ovome, ali i na proživljenju na budućem svijetu. I treća stvar kojom ću zbog ograničenosti vremena hudbe kazati, kako da nam meleci budu u društvu, odnosno kako da časni meleci uče dove za nas, jeste primjer dobrog djela. Mi veoma često kada govorimo u kontekstu sadake, to je pomaganje drugih ljudi, da li to bilo bolesni ljudi, zaduženi ljudi, nemoćni, stari, iznemogli ljudi, mi veoma često imamo koncepciju da najveću korist od sadake ima onaj koji dobije sadaku. Ali to nije tako. Veliku korist sigurno sadake ima onaj koji je muhtač, koji je u potrebi. Njemu kada pomogneš ili njoj kada pomogneš, bolesnom za liječenje kada pomogneš, doista si pomogao. Ali po učenju naše vjere, najveću korist od sadake ima onaj koji daje sadaku. Kako sad to? Evo, poslušajte. Kaže poslanik alejhisselam: "Ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakaini illa malakani yanzilani, fa yaqulu ahaduhuma: Nema ni jednog dana a da Allah Đelešanu ne dopusti da dvojica meleka silaze na zemaljsko nebo, da silaze na zemlju i kažu. Prvi od njih kaže: Allahume a'ti munfiqan khalafa. Allahu moj, podari onome koji udjeljuje, podari onome koji sadaku daje, podari onome koji dobro čini, podari mu još više. To je prvi melek. A onda drugi melek kaže: Allahu moj, onome koji škrtari, koji nikoga ne pomaže i kojima nikome neće da pomogne i koji škrtari za sebe, nemoj mu podariti osim propast. Svakog dana dvojica meleka govore: Allahu onome koji pomaže i koji daje dobro i koji čini dobro, pomozi mu i ti. A nemoj pomoći onome koji ne pomaže i nemoj pomoći onome koji ne čini dobro. Vidite li, ovo je prilika, na kraju krajeva, cijenjena braćo, iz ovog hadisa učimo i veoma jasno da onaj koji daje sadaku, on ima prije svega za sebe korist. On čisti svoju dušu od škrtosti. On čisti svoj imetak od nevaljalosti i na kraju krajeva, kao što Allah Dželešanu kaže: "Oma in faktu min šeji in fahuve juhlifuhu." Šta god da vi na ovome svijetu udijelite, Allah će vam to vratiti. Vratit će vam mnogostruko više. Isto tako i učimo da onaj koji škrtari na tom putu, on sebi škrtari. On svoje blagodati uskraćuje. Zato, cijenjena braćo, onoliko koliko želimo da nam meleci društvo budu, nastojimo da toliko u našim kućama Allahovo ime spominjemo. Nemojmo od naših kuća praviti kaburove. Nemojmo od naših kuća praviti grobnice. Nemojmo od naših kuća praviti ono gdje nema Allahovog imena. Nemojmo sebi dopustiti, ali dopuštamo se više da se Allahovo ime u našim kućama čuje samo kada neko preseli. Onoliko koliko želimo, cijenjena braćo, da Allah dadne bereketa u našim životima, toliko učimo i Kur'ana. Koliko želimo zadovoljstva, njegovog sekineta, smiraja, njegove milosti, neka nam toliko Allahova knjiga u rukama bude. I na kraju, onoliko koliko želimo da nam Allah sačuva imetak, toliko ga čistimo zekatom, sadakom i pomaganjem drugim ljudima. Neka nas Allah u tome pomogne, da nam bereketa u našem životu, poživi nas sa riječima i uzme nas sebi sa riječima: La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah.